Novi sindikat radiotelevizije Crne Gore nedavno je podnio krivičnu prijavu protiv generalnog direktora te kuće Radovana Miljanića, u kojoj ga tereti da nije raspisao tender za izbor najpovoljnijeg ponuđača za pružanje servisa emitovanja programa preko satelita, već da je taj posao nezakonito ustupljen privatnoj firmi. Prilog pripremio Petar Komnenić. Obrazlažući krivičnu prijavu koju je novi sindikat radio televizije Crne Gore prije desetak dana podnio upravi crnogorske policije protiv generalnog direktora te kuće Radovana Miljanića, aktivista sindikata Dragan Janjić za naš radio kaže da je u saznanju da je provajderski posao emitovanja prvog programa televizije i radija putem satelita bez obaveznog tendera povjeren privatnoj firmi. Naša saznanja govore da je u pitanju Atlas Grupa, čak firma Fininvest iz Atlas Grupe da radi zapravo taj posao. Saznali smo međuvremenu iz radiodifuznog centra da je prošle godine radio televizija Crne Gore najavila raspisivanje javnog tendera za najboljeg ponuđača prenosa satelitskog signala i da je tim povodom u radiodifuznom centru Crne Gore napravili ponudu, sastavili ponudu koja je iznosila 800.000 eura godišnje, to prve godine, da bi svake sljedeće godine to koštalo 400.000 eura. Dakle, mi smo u saznanju da radio televizija Crne Gore dobija od vlade novac namjenski, između ostalih stvari, za tu svrhu, dakle za uslugu prenošenja satelitskog signala, i da je u tu svrhu ta suma otprilike 1,5 milijuna eura godišnje. Zbog toga smo zapravo dali krivičnu prijavu protiv generalnog direktora Radovana Miljanića. Upravo nas interesuje zašto bez javno raspisanog tendera ide toliki novac u privatni džep, a ne radiodifuznom centru koji je jedini po zakonu za sad zadužen da prenosi radiodifuzni signal i radioteleviziji, javnog servisa radiotelevizije Crne Gore. Janjić tvrdi da se novi sindikat ovim povodom više puta obraćao čelnicima radio televizije Crne Gore, tražeći pojašnjenje, ali da nijesu udostojeni odgovora. Mi smo se sa tim pitanjem obratili upravo i generalnom direktoru i upravnom odboru radio televizije Crne Gore, da nam odgovore da li je tačno to da 1,5 milijuna eura ide u privatni džep umjesto da se daje radiodifuznom centru. I nismo dobili nikakav odgovor na to pitanje. U radiodifuznom centru nismo mogli naći sagovornika na ovu temu. Direktor Dragan Krkeljić nije bio dostupan, dok nam je predsjednik savjeta radiodifuznog centra Jovan Ivanović kazao da se trenutno nalazi na godišnjem odmoru i da nije detaljno upoznat sa ovim slučajem. Član upravnog odbora tog tijela, Senad Pepeljak, također nije želio da zvanično govori na ovu temu. U radio televiziji Crne Gore, međutim, tvrde da je krivična prijava neutemeljena i da je procedura dosljedno ispoštovana. Ljiljana Vracanović, direktorica tehničko-tehnoloških i opštih poslova, kaže da je posao emitovanja programa radio televizije povjeren privatnoj firmi Fiesta još u januaru 1999. godine i da je troškove snosila isključivo vlada. Taj ugovor je potpisala vlada u doba kada je bilo jako teško dobiti bilo kakve papire od savjeta administracije i novčana sredstva je obezbeđivala iz izvora donacija i pretpostavljam dijelom iz budžeta. Od ove godine, znači od januara 2007. godine, taj ugovor je prestao da postoji. Radio televizije Crne Gore obaviještena da vlada više nema sredstava da obezvijedi pokrivanje ovog servisa. Kako su i financijska sredstva radio televizije Crne Gore jako ograničena, na našem financijskom planu nismo uspjeli da obezvijedimo novac koji bi pokrio usluge servisa RTC na satelitu. Ljiljana Bracanović tvrdi da tender po zakonu o javnim nabavkama za ovu vrstu usluga i nije potreban. Jer jasno, u zakonu javnim nabavkama, aneks 1 pod tačkom 5, izuzima satelitske usluge. To smo naravno mišljenju u pisanoj formi dobili i od Republike Crne Gore, direkcije za nabavke Republike, potpisao pomoćnik direktora Blažu Horanović. Nijedan, znači, cent iz budžeta televizije Crne Gore još nije izdvojen za ovaj servis. I dalje stari provider obezbjeđuje, prosto na njegov rizik i samo od njegove dobre volje zavisi to što se signal radio televizije Crne Gore još vidi na satelitu. U Komisiji za javne nabavke danas nismo mogli dobiti mišljenje u vezi s ovim slučajem, niti pojašnjenje da li su radio televizija Crne Gore ili vlada koja je, kako kažu u toj kući, prethodnih godina snosila troškove provajderskih usluga, bili obavezni da raspišu tender za taj posao. Inače, javni servis je već duže u velikim financijskim problemima. Poseban problem je ogroman broj zaposlenih, od kojih će dio po najnovijoj sistematizaciji uskoro biti otpušten. Uz to, ova kuća kasni i sa suštinskom transformacijom u javni servis, što je navedeno i u najnovijem izvještaju Evropske unije.
Srpska lista optužila je upravu radio televizije Crne Gore da je na nelegalan način preko kiparske firme Fiesta distribuirala satelitski program čime je država oštećena za oko 7 miliona eura. Prije nekoliko mjeseci to je bio predmet optužbi novog sindikata televizije na račun rukovodstva te medijske kuće. Izvještava kolega Srđan Janković. Portparol Srpske narodne stranke Dobrilo Dedejić kaže da ta stranka posjeduje dokumentaciju na osnovu koje se vidi da je radio televizija Crne Gore na osnovu sklapanja nelegalnog posla sa firmom Fiesta sa Kipra bez tendera godinama emitovala program putem satelita. Na taj način je prema mišljenju Srpske narodne stranke vlast oštetila građane koji plaćaju pretplatu za radio televiziju za oko 7 miliona eura. Srpska lista raspolaže sa nedvosmislenim dokazima na osnovu kojih možemo da potkrijepimo naše optužbe na račun uprave radi televizije Crne Gore da je ona na nelegalan način i bez raspisanog tendera sklopila ugovor sa firmom Fiesta sa Kipra za distribuiranje satelitskog programa radija i televizije Crne Gore. Upravo zbog toga mi insistiramo na tome da uprava takozvanog javnog servisa objasni kako su kiparskoj firmi pomogli da zaradi najmanje 7 miliona eura na način što su u proteklih 9 godina od uspostavljanja nekontrolisane vladavine Mila Đukanovića, dakle od 1998. godine, omogućili da obavlja posao ekskluzivnog provajdera za satelitski program. Podsjetimo, slične optužbe su prije 3 mjeseca na račun rukovodstva radio televizije Crne Gore izrečene od strane novog sindikata te medijske kuće, kada je protiv direktora televizije Radovana Miljanića podnijeta i krivična prijava. Osnovno pitanje koje je tada trebalo da bude otkriveno je zašto je bez javnog tendera ugovoren posao sa privatnom firmom, a ne sa radiodifuznim centrom.